Koordinacijeno tijelo koje će biti formirano odlukom vlade Srpske operativno će sprovoditi aktivnosti sa ciljem praćenja ulazaka, zadržavanja, kretanja migranata i njihovog što bržeg prolaska kroz Republiku, saopšteno je iz kabineta predsjednika Srpske. Postanik PDP-a i član odbora za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske Dragan Galić upitao je ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača i predsjednika Republike Srpske Milora Dodika kako to da najviše migranata u Bosnu i Hercegovinu uđe preko zvornika i bijeljine. Opravdana je bojazan da je Šverc ljudima postao unosan biznis, što po tom pitanju radi policija Republike Srpske, ko se bavi time i ko je uhapšen za takvo krivično djelo. Pozivam ministra da nadležni organi reaguju i da odmah odgovori na ova pitanje, jer se radi o bezbjednosti kako migranata, tako i naroda koji živi u Republici Srpskoj. Vlasti na nivou Bosne i Hercegovine nisu preduzela sve neophodne mjere kako bi se spriječio nastanak migranske krize na ovim prostorima, kaže predsjednik DNS-a Marko Pavić. On je istakao da je suviše olako shvaćen problem prolaska migranata kroz Bosnu i Hercegovinu, a kada su došli vidjelo se da nisu spremno dočekali situaciju. Pavić je dodao da Republika Srpska nije u stanju da primi ni manje broj migranata. Mi još uvijek u svim opštinama imamo narodne kuhinje gdje hranimo velik broj ljudi, koji su naši stanovnici, kako ćemo hraniti migrante. I sad kad uzmemo usto bezbedenosne i druge političke implikacije koje mogu doći sa migrantima, onda se vidi da ni mi u Republici Srpskoj, a, a ni Bosna i Hercegovina nisu sposobni da prime a, migrante. Od dogovora da lokacija za migracioni centar u Unsko-Samskom kantonu bude mjesto lipe u opšteni Bosanski Petrovac, kako je to u prošle sedmice najavio ministar bezbjednosti Dragan Mektić, verovatno neće biti ništa jer ovu lokaciju najvećim dijelom čini šuma visoke zaštitne vrijednosti koja ne smije biti korištena za potrebe izgradnje te poljoprivredno zemljište, piše portal Vijesti. Prema zakonu o poljoprivrednom zemljištu Federacije Bosne i Hercegovine, ova vrsta zemljišta smije biti korištena samo za potrebe poljoprivredi. Direktor službe za poslove sa strancima Slobodan Ujić rekao je da je od ukupnog broja registrovanih migranata oko 60% njih već izašlo iz Bosne i Hercegovine preko granice sa Hrvatskom. U Bosnu i Hercegovinu je do danas ušlo 9730 ilegalnih migranata, od kojih je 7958 izrazilo namjeru za međunarodnu zaštitu, a nije odobren ni jedan od oko 700 podnesenih zahtjeva za azil. Riječ je o malom broju izbjeglih i raseljenih osoba, odnosno osoba ranjive kategorije između 17 i 20 odsto, dok su ostali više od 75 odsto ekonomski migranti. Ujic je ukazao da je najveći pritisak na rijeci Drini odnosno na području između Janje i Banje Koviljače gdje najviše migranata ulazi u noćim satima, prebacuju se preko rijeke i nastavljaju put ka Unsko-Samskom kantonu gdje se nalazi blizu 4000 migranata. Informacija Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine o stanju u oblasti migracija u vezi sa povećanim prilivom migranata u Bosni i Hercegovini na dnevnom je redu sutrašnje sjednice Savjeta ministara.